Zahvaljujući značajnom napretku u istraživanjima, softa hirurgija danas se, osim same veštine dermatovenerologa i hirurga, u mnogome oslanja i na napredne tehnologije poput radiotalasa, koje omogućavaju da tretmani budu neinvazivni i maksimalno efikasni, a rezultati odlični. O ovoj temi razgovaramo sa doktorom Vladimirom Arsenijevićem. Radiotalasi su već dobro poznata metoda. Ono na čemu mi insistiramo na klinici, to je jedan medicinski protokol koji je jako bitan. To je protokol koji se poštuje svuda u svetu i njegova suština je da svaku promenu na koži koja je iole sumnjiva hirurgu najpre pregleda dermatolog. Nakon toga daje zeleno svetlo o eventualnoj vrsti intervencije, da li će se ona raditi hirurgijom ili radiotalasima. Radiotalasi su veoma komforna metoda kojom se uklanjaju sve promene u nivou ili iznad ravni kože, to mogu biti hipotalasi.